Centar za kulturne delatnosti, turizam i bibliotekarstvo u Vladičinom Hanu je rekonstruisan, a uloženo je i u energetsku efikasnost. Uz podršku Evropske unije, Ministarstva kulture i opštine obnovljeni su spoljašnjost i unutrašnjost objekta. Kompletno je zamenjena krovna konstrukcija, fasada i stolarija. Obnovljen je i unutrašnji prostor. Podovi, plafoni, sistem elektroinstalacija, zamenjeni su mokri čvorovi. Tako će, kažu u Centru za kulturne delatnosti, troškovi održavanja objekta biti manji. Mi smo uspeli u saradnji sa progresom, evropskim progresom, sa opštinom Vladičin Han, sa Ministarstvom kulture, da ovo vreme korone i ovo vreme kad smo imali smanjene aktivnosti u Centru kulture i za kulturne delatnosti, uspeli smo da ovu zgradu ponovo renoviramo, odnosno da dobijemo energetski pasoš. Od 2000. godine u zgradu nije ulagano, sada je za radove odvojeno oko 183 miliona dinara. U okviru Centra za kulturne delatnosti radi i biblioteka Vuk Karadžić, koja je sada u neadekvatnom prostoru. Svega 73 kvadrata, 30.000 knjiga na tom prostoru, to znaju ljudi koji se bave ovim poslom, da je to mađioničarski posao da se smesti. Opredeljen je deo u renoviranoj zgradi, i za knjige i za čitaoce, kojih je oko 800. U sali za pozorišne predstave, manifestacije, bioskopske projekcije, svake sedmice su aktuelni filmovi. Imamo dve male pozorišne grupe, radi se o dečjem pozorištu Crven kapa i radi se o jednom omladinskom pozorištu u Vozarni teatar. Mi očekujemo predstave u decembru mesecu, mislim na premijere. U Centru za kulturne delatnosti, turizam i bibliotekarstvo, probe i nastupe ima i kulturno-umetničko društvo Branislav Nušić iz Vladičinog Hana.